Sada je potpuno jasno da Republika Srpska klizi u potpuno suprotnom smjeru od nekog uređenog demokratskog društva. Nakon što je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik objavio diplomatski rat Velikoj Britaniji, Sjedinjenim Američkim Državama, Narodna skupština je otišla mnogo dalje. Pokazala je da je ne interesuju mišljenja najznačajnijih i najvećih međunarodnih institucija i organizacija čija i ona član i potpisnik. 49 poslanika Narodne skupštine danas je podiglo ruku i pokazalo da je ne interesuju stavovi Ujedinjenih nacija, Vijeća Evrope, Evropske komisije, Evropske unije, da je ne interesuju stavovi OSCE-a, ni bilo koje druge međunarodne organizacije. Bez obzira na sve argumente koje smo iznijeli kao struka, novinari u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, Udruženja novinara Srbije, Evropska federacija novinara i brojne druge asocijacije, 49 narodnih poslanika imenom i prezimenom je podiglo ruku i reklo: naš cilj je da spriječimo i ograničimo slobodu govora u Republici Srpskoj. Postavljamo pitanje otvoreno: zašto se bojite istine? Zašto se bojite novinara? Zar je jedini i najveći problem u ovom društvu ta kleveta i uvreda protiv kojih se i mi borimo, ali ne na ovakav način? Republika Srpska je sve svoje državne resurse posvetila da mjesec dana se bavi ovim, i ovo je se učinilo mnogo važnije od korupcije, kriminala, problema u zdravstvu, u ekonomiji, u sportu, u obrazovanju. Cilj je jedini ugušiti preostalu slobodnu riječ i svaku riječ kritike u ovom društvu. Nevjerovatnu količinu dokaza, argumenata smo im poslali. Poslali smo im pravničke kritike zašto ovo nije dobro rješenje, zašto se ne može i ne treba kriminalizovati kleveta. Na sve su se to oglušili. I sada nas pozivaju na javne rasprave. Nas, koji su nazivali spodobama, družinama, da sami sebi uništavamo imovinu da bi naštetili vlast. Mi sada trebamo da ravnopravno učestvujemo u nečemu za što smo rekli da je vrlo loše rješenje. Mislim da tu nema neke javne rasprave i ravnopravnog odnosa. Oni su pokazali da ih ne interesuje ni mišljenje stručne javnosti, ni novinarske, medijske zajednice. I zato, ako se budemo i pojavljivali na javnim raspravama, to će biti samo sa jednim zahtjevom: povucite nacrt zakona o izmjenama i dopunama Krivičnog zakonika Republike Srpske. Povucite ga, jer je ovo katastrofalno rješenje, i to nije samo naše mišljenje, već mišljenje brojnih domaćih organizacija, svjetskih organizacija koji se brinu o ljudskim pravima. Ukoliko to ne radite, ne uradite, onda nam je jasno u kojem pravcu klizi ovo društvo i ova Narodna skupština i ovih 49 poslanika koji su za ovako nešto, za ovako sraman nacrt zakona podigli svoje ruke. Da, mi ćemo doći na javne rasprave samo sa jednim zahtjevom i sa jednim amandmanom, prijedlogom izmjen: povucite nacrt zakona iz procedure. Narodni poslanici, ukoliko su suočeni sa pritiscima, moraju otvoreno, nekako su hrabri, otvoreno da izađu i kažu koji pritišće. Ako su to neke ucjene, to je krivično djelo, da odu i prijavi policiji. Onda, ako to ne učine i neće da kažu, oni su saučesnici u tome. Oni odgovaraju ovom narodu, glasačima koji su glasali u ovu skupštinu. Ako odgovaraju nekom drugom, pa onda ne zasluži da budu narodni poslanici. Onda treba da se zaposle na neko puno radno vrijeme u neku ustanovu ili da otvori neku privatnu firmu. To onda pokazuje da oni ne odlučuju svojom voljom, već da neko diriguje sa njima. I to pokazuje još opasnije stanje u kojem ide ovo društvo. To pokazuje kako će glasati ako budu neki još gori i najavljeni zakoni koji će još dodatno ugroziti slobodu
javne riječi i slobodu organizovanja, građanskog aktivizma i svih onih stvari protiv kojih se borimo i za koje se deklarativno zalaže ova Narodna skupština, izvršna vlast, da idemo u pravcu Evropske unije, nekog pluralizma i demokratije.